Na 8. sjednici opštinskog veća razmatralo se 10 tačaka dnevnog reda, a jedna od važnijih svakako bio je nacrt odluke o drugom rebalansu budžeta opštine Arilje za 2024. godinu. Ukupan budžet opštine ovom odlukom uvećan je za 83.855.000 i iznos je novi 912.261.000. Umjesto prvobitnih 828.405.000 dinara. Otprilike sredstva su došla u budžet za Miholjske susrete, došla su za rad lokalne samouprave, učešće ministarstva oko 400.016 dinara, došla su za sredstva za kulturu, došla su sredstva za opredeljena za adaptaciju upravne zgrade biblioteke u Arilju, došla su sredstva za nabavku minibusa za prevoz građana od ministarstva za selo, došla su sredstva za poljoprivredu oko 20 miliona i došla su sredstva za energetske sanacije porodičnih kuća, 3 miliona republika, 3 miliona opština. Zatim došla su sredstva za adaptaciju uskog vira, radovi su u toku, i za invalidska, boračka i socijalna pitanja 2 miliona. Otprilike budžet opštine Arilje bi bio otprilike ovakav za sad. Radi se ovaj rebalans, bit će još jedan rebalans, radi se budžet za sljedeću godinu koji će biti na sljedećoj sjednici. Sljedeće pitanje koje je bilo na dnevnom redu opštinskog veća je analiza poslovanja javno komunalnog preduzeća Zelena Arilje, koje je bilo u obavezi da napravi program za prevazilaženje, odnosno predlog mera da napravi u otklanjanju poremećaja i u poslovanju ovog preduzeća čiji je osnivač opština. Taj program nije usvojen na veću, nije urađeno onako kako je veće zahtevalo od Zeleni. Skupština opštine je bila prinuđena, odnosno deo računovodstva u skupštini, da uradimo mi program za prevazilaženje, odnosno otklanjanje poremećaja u poslovanju čiji je osnivač opština Arilje. Ovaj dokument je dat komunalnom preduzeću Zelen da poslovodstvo sa nadzornim odborom ga pogleda i vidi ima li primjedaba ili nema i jednostavno pogleda da li je moguće da ovaj program usvoji. U ovom programu je naznačeno da radi prevazilaženja sadašnje situacije finansijske u kojoj se nalazi javno-komunalno preduzeće Zelen, jednostavno je rečeno šta treba da se uradi, to je osnovna stvar koja treba da se uradi je da se lični dohodci smanje i da idu na isplatu na 50% od ostvarenih prihoda. To je glavna stvar. I po tim uslovima, da ne govorim sad cifre koje daje ovaj program, ali za 3 godine najmanje ne može pre sanacija gubitka koji stoji u Zeleni bi bila prevaziđena. Također razmatran je i predlog odluke o izmenama i dopunama naziva ulica i drugih naseljenih mesta. Također i odluka o postavljanju i uklanjanju montažnih objekata na javnim površinama, te predlog rješenja o imenovanju komisije za planove opštine Arilje. A na samom kraju pitanja i predlozi.